a svaki pojedinac i porodica kojima je neophodna društvena pomoć i podrška radi savladavanja socijalnih i životnih teškoća i stvaranja uslova za zadovoljenje osnovnih životnih potreba imaju pravo na socijalnu zaštitu u skladu sa zakonom. Usluge socijalne zaštite u Novom pazaru dosta dobro se održavaju i sprovode, iako nije nimalo lako, ocenjuje sekretar društva za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama Tahir Delić. Socijalna zaštita u smislu zakona jeste organizovana društvena delatnost od javnog interesa čiji je cilj pruženje pomoći i osnaživanje za samostalan i produktivan život u društvu pojedinaca i porodica kao i sprečavanje nastajanja i otklanjanje posljedica socijalne isključenosti. Novopazarsko društvo za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama trenutno pruža usluge dnevnog boravka i predah porodice, a u planu je da se i neke dodatne usluge obezbede ovim osobama. Ono što je izuzetno značajno i za nas kao roditelje i uopšte za roditelje i za grad je da se usluge socijalne zašte u Novom pazaru dosta dobro razvijaju i održavaju. Mi radimo ove dve usluge, druga udruženja i centar radi pomoć u kući, protivci i tako dalje. Tako da nama praktično staje još jedna usluga u kojoj mi razmišljamo da je uspostavimo a kasnije licenciramo, to je stanovanje uz podršku, odnosno zbrinjavanje od, odrasli osoba ometenih u razvoju dok su im roditelji živi, da bi se kasnije, odnosno uh, biološki je to normalno, kad oni ostanu sami da nisu nikome na teret. Tako da i o tome razmišljamo, ima šanse, ima uslova da i u narednoj godini malo zbiljnije se krene u tu priču. Osobe ometene u razvoju, po rečima Tahira Delića, generalno su u Srbiji i dalje najobespravljeniji građani, iako je u Novom pazaru po tom pitanju napravljen veliki pomak u pozitivnom smislu. On smatra da sve što je zakonom propisano ne može i da se implementira, jer za sve to treba dosta materijalnih sredstava, a ona nedostaju u velikoj meri.